Dobar dan, pratite novo sedmično izdanje emisije 7 dana doba, ja slede priče koje su obilježile proteklu sedmicu. Grad Oboj proslavio je krsnu slavu Preobraženje Gospodnje. Ova lokalna zajednica nastavlja sa realizacijom kapitalnih projekata. Nastavlja grad Oboj da bude jedno od najvećih gradilišta u Srpskoj. Neki kapitalni projekti se privode kraju. Jedan od njih je novi objekat bolnice, čije otvaranje najavljeno za 4. septembar. Razvija se grad ka južnom dijelu, gdje je već završen kolektor vrijednosti oko 6,2 miliona maraka, te izgrađen vrelovod oko 2,2 miliona maraka, koji će toplotnom energijom snabdijevati kasarnu Vojvoda Radomir Putnik na Miljkovcu. Do kraja naredne godine trebala bi biti završena i sportska dvorana u ovom gradu, a uređen je i teren fudbalskog kluba Sloga. Privode se kraju i radovi na privrednom subjektu na lokaciji nekadašnjeg Trudbenika, koji bi trebao da zaposli oko 500 radnika. Svakako da investicija koja je možda jedna od najvećih, a nismo je nešto pompezno najavljivali, to je Retail park koji se prostire na preko 27.000 kvadratnih metara, ta investicija je preko 50 miliona i ona će biti završena u oktobru, tako da i otvorit će novih 500 radnih mjesta. To je nešto što je svakako značajno i za grad Oboj koji je regionalni centar, ali svakako i saobraćajna raskrsnica svih puteva i željezničkog saobraćaja, ali svakako smo bili trgovački centar i svakako na ovaj način ćemo vratiti to gradu Doboju. Kapitalni projekti realizuju se uz podršku institucija Srpske, koja će biti u narednom periodu, najavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik nakon sastanka sa čelnim ljudima grada Doboja, naglasivši da je zadovoljan dinamikom razvoja ove lokalne zajednice. Vjerujem da ono što je Doboj učinio u pogledu pionirskih zahvata vezano za stanove za mlade bračne parove i način na koji je to privlačio upravo tu populaciju, nešto što mnogi drugi u Republici Srpskoj čine na taj način. Ima mnogo sadržaja. Radujem se činjenici da ćemo završiti i dvoranu, sportsku dvoranu koju gradim. Radujem se tome da ću ponovo ovdje 28. biti na otvaranju onoga što je Doboj uspio, kao rijetko koji, pa i veći gradovi nego što je Doboj, da održi evropski, pa čak i svjetski značaj jedne sportske manifestacije, to je TV turnir šampiona, jel? I da tu dolaze uvijek prestižne i najmoćnije ekipe iz toga sporta. Radujem se da ponovo vidim i da se ponovo veselim uspjehu, kao i činjenice da ćemo 4. septembra otvoriti i na upotrebu staviti objekat nove bolnice sa najsavremenijim opremom. Započinju se novi projekti, ali privode kraju i stari. I sama Republika Srpska se mora smatrati jednim velikim gradilištem, gdje smo započeli mnogo projekata. Projekat Dobojske bolnice je jedan koji se evidentno privodi kraju, već je zakazano otvaranje i svečana manifestacija tim povodom 4. septembra. Imamo koridor 5C i probijanje Putnikovog brda. Gradonačelnik je malo prije napomenuo da će se zanoviti kompletan arhiv. Pomak u razvoju grada Doboja vide i Dobojlije. Naš grad Doboj je jedan od najljepših gradova u Republici Srpskoj. Ja lično sam ponosna što živim u Doboju. Kad je riječ o bolnici, to je najbolji potez što je naša vlast uradila. Jer zaista stara bolnica je rat preživjela, svašta nešto je i dugogodišnja zgrada. Jedna od najboljih investicija i najpametnijih investicija je naša bolnica. Nisam iz Doboja, malo sam istočniji od Doboja, ali definitivno duže budem u Doboju nego u Sarajevu, u Tuzli recimo. I što se tiče parkova i svega, sve ukupno, prelijep, prelijep grad. Povodom krsne slave grada, gradonačelnik Doboja Boris Jerinić sastao se sa ruskim ambasadorom u BiH Igorom Kalabuhovim. Prijateljski odnosi bit će nastavljeni u narednom periodu. Sve stvari koje su, da kažem, moguće da i sa njihove strane da mogu da učestvuju u određenim projektima. Oni su učestvovali vezano dole i za izgradnju i proširenje i uređenje manastira Svete Matrone, ali svakako dogovarali smo i vezano za vozila hitne pomoći gdje bi možda ambasada mogla, da kažem, donirati ili domu zdravlja ili bolnici. Praznik Preobraženja Gospodnjeg je prilika da se preobrazimo i budemo bliži Bogu, poručuje se obilježavanje slave grada njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Budemo bolji nego što smo juče bili, u duhovnom smislu, kažemo etičkom, moralnom,
i u svakom drugom i da u stvari, kako da kažem, ulivamo narodu optimizam, u veru u Boga, da je Bog prisutan, da Bog postoji i da su to u stvari neke temeljne osnove i našeg društva i uopšte pravoslavnih Srba, ako možemo tako reći. Moram reći još jednu stvar koju mi smo već počeli, to je stvari izgradnja crkve časnih veriga Svetog apostola Petra, to je jako značajno, to će biti prvi hram posvećen časnim verigama apostola Petra u našoj eparhiji, to zajedno radimo gradonačelnik i ja. Je to naša krsna slava. Nakon molitve u prisustvu velikog broja zvanica prelomljen je slavski kolač. Do sljedeće krsne slave Preobraženje Gospodnje grad Doboj će nastaviti da se razvija. Rukovodstvo grada Doboja ima u planu da kompletnu gradsku upravu smjesti pod jedan krov. Biće to nov, moderan i savremen objekat koji će biti smješten u centru grada. Zgrada Pavlović banke bit će kompletno renovirana i adaptirana i u njoj će biti smještena gradska uprava. Najavio je ovo gradonačelnik Doboja Boris Jerinić na obilježavanju krsne slave grada Preobraženja Gospodnjeg. Čekamo da se završi projekat i nakon toga, naravno, sljedećeg godine ćemo početi potpunu rekonstrukciju. Još jednom podijelit ću sa vama da možete podijeliti se javnošću kako će izgledati. Ja mislim da će to biti nešto što će biti simbol grada Doboja. I naravno ta lokacija Svetog Save broj 1, glavna ulica, mislim da je adekvatna gdje bi bilo smješten administrativni centar. Nije se odustalo ni od prvobitne ideje da zgrada opštine bude smještena u južnom dijelu grada, u blizini hrama rođenja Presvete Bogorodice. Mi smo sigurno i tog opredjeljenja da kompletan administrativni centar gdje bi bile regionalne, da kažem, institucije, to jest republičke, bile smještene u taj jedan zajednički objekat. Naravno da nećemo odustati od toga, tražimo i tu rješenja, to su projekti koji iziskuju, da kažem, značajna finansijska sredstva. I građani zadovoljni što će gradska uprava biti smještena u centru grada. Normalno da lakše se znaći čovjek ovdje koji ne živi ovdje, a koji živi pogotovo. Pa, lokacija je jako dobra i ja mislim da će to biti dobro, sasvim dobro. Da je mnogo bolje, u centru je. I prema mojim saznanjima treba i ovu zgradu da renoviraju, jel tako? Pa u centru je grada, zašto da ne, bit će nove prostorije. Ja upravo idem u ovu zgradu i prostorije su jako zapuštene, stare. Blizu centar, sve ti je pri ruci, god dole je opština već malo dalje, pogotovo gdje je sada. Ja mislim da vas ako je opština u centru, a ne negdje daleko. Idejno rješenje je završeno, a početak radova na novom administrativnom centru očekuju se naredne godine. Dobojska javna predškolska ustanova Majke Jugović proširuje svoje kapacitete. Biće primljena sva djeca i ona koja su bila ispod liste nakon sprovedenog javnog poziva. Od septembra imaće rekordan broj mališana, njih više od 600. Među njima je oko 25 djece koje dolaze iz višečlanih porodica, koje imaju 4 i više djece, za njih je boravak besplatan. Tamara Jović je majka 4 djece, od kojih će 2 u vrtić. Dječak uzrasta 4 godine već ide u obdanište, dok će od jeseni u vrtić 1,5-godišnja djevojčica Milica. Za višečlane porodice koje imaju 4 i više djece, od velikog je značaja što su oslobođene plaćanja usluga vrtića. Da moram da plaćam, moram da izdvojim mjesečno 400 maraka, sada je ta cijena. S tim da ne plaćam za 2 djece je velika olakšica. Od tih 400 maraka možemo da spremimo 2 djece u školu za Pribor, za ostalo. Imamo olakšice i za knjige. To nam je isto veliki plus sa knjigama. Što se tiče spremanja djece u vrtić, sve im treba. Krenemo od pelena, odjeće, obuće, ne pričamo o materijalu koji im je potreban i tako dalje. Supruga, ja imamo 4 djece, trenutno imamo 3 u vrtiću i to nam je velika olakšica za naš budžet da sad uzmemo da plaćamo, znači, 600 maraka mjesečno. Za naša primanja to je bilo veliki izuzetak novčanih sredstava i sigurno nam je lakše što je obezbijeđeno da nam je porodica sa 4 i više djece da je
vrtić besplatan. Podsjećući pronatalitetnu politiku prije nekoliko godina, na jednoj od sjednica Skupštine grada usvojena odluka da su porodice koje imaju četvero i više djece oslobođene plaćanja usluga vrtića, bez obzira koliko ih boravi u predškolskoj ustanovi. Trenutno su upisana 23 mališana koji dolaze iz takvih porodica. Za njihov boravak na godišnjem nivou grad Doboj će iz budžeta izdvojiti oko 150.000 konvertibilnih maraka. Na svako dijete koje boravi u našoj ustanovi košta 527 maraka. Grad Doboj finansira sa 327 maraka, dok roditelj snosi trošak od 200 konvertibilnih maraka. Dakle, roditelj bi plaćali 200 maraka za jedno dijete, ako je to dvoje, to je 400, a u ovom slučaju ne plaćaju ništa. Roditelji su veoma zadovoljni. To već traje odavno. Dakle, grad Doboj kada je krenuo sa poboljšanjem pronatalitetne politike u našem gradu, pa i stanovi za mladi bračne parove, to je pratilo nekako i usvajanje ove odluke. Oni samim tim prvo imaju posebne bodove na višečlanost porodica, tako da oni vrlo lako dobiju mjesto u vrtiću, a dakle pa njima to veoma znači jer svi znamo koliki su troškovi, tako da tu zaista nemaju apsolutno nikakve troškovi. Djeca dok ne krene u školu, dakle oslobođene su bilo kakvog plaćanja u obdaništima. Ne treba da brinu ni roditelji koji nisu uspjeli da upišu djecu u vrtić ove godine. Prijavilo se više od 200 mališana, polovina je primljena, sada će biti primljeni i oni ostali mališani koji su bili ispod crte, što znači da će biti mjesta za svu djecu. U toku su radovi na proširenju kapaciteta vrtića. Mi smo dakle imali 100 neprimljene djece u prvom krugu. Dakle, radili smo proširenje liste primljene djece i od tog momenta smo uspjeli dakle da obezbijedimo mjesta za 30 još dodatno djece u okviru postojećih kapaciteta. Sada prilagođavamo, dakle u ovom momentu su upravo radovi u objektu Kralja Petra koji ima ogromne te površine koje nisu bile iskorištene, tako da prilagođavamo radne sobe kako bismo od septembra mogli i preostalih 70 da smjestimo u vrtić. Od septembra će u objektima Dobojskog vrtića Majke Jugović boraviti rekordan broj mališana, njih 613 raspoređenih u 24 vrtićke grupe. Ukupno će biti zaposleno 96 radnika. Naravno da se radujemo, od septembra rekordan broj djece upisano u našu ustanovu. Mi se već uveliko pripremamo za početak nove predškolske godine, startujemo 2. septembra. Uveliko su pripreme u toku od uređenja sobe, prostora, terase, rasporeda igračaka, didaktičkog materijala, potrošnog materijala, tako sa radošću očekujemo taj početak i ovaj svečani početak 2. septembra. Za godinu i po uspjeli su u Dobojskom obdaništu Majke Jugović da povećaju kapacitete za više od 200 mjesta. Ukupno u gradu a predškolska ustanova ima 4 objekta, dok je 5 u Petrovu, ali je i on dio organizacione jedinice Dobojskog vrtića. Internet, trgovina, prodaja i kupovina postali su svakodnevnica. Međutim, povećanjem online trgovine sve su češće internet prevare. To su potvrdili iz Dobojskog udruženja za zaštitu potrošača. Broj žalbi potrošača koji su prevareni prilikom kupovine na internetu povećan je za čak 300%. Telefoni, bijela tehnika, namještaj, garderoba, kozmetika, nakit, pa čak i osnovne životne namirnice, ovo su proizvodi koji se najčešće naručuju online. Zaživjela je trgovina preko interneta, naročito tokom pandemije virusa korona. Međutim, pojavljuje se sve veći broj prevarenih kupaca. Za 300% više žalbi koje se odnose na prevare preko interneta zaprimilo je Dobojsko udruženje za zaštitu potrošača. Nisu to, kažu, više male sume novce koje se skidaju prevarenim kupcima sa bankovnih računa. Prevare su izuzetno velikih vrednosti, znači ne možemo govoriti o sitnim prevarama u onom smislu naš marka 2 ili 20, nego one čak idu i do nekih 500-600 maraka. U proseku govorim jer ih ima i preko 20.000. Pravila zaštite kupaca uz neodavanje ličnih podataka jeste i da dobro provjerite profil prije nego što se upustite u bilo kakvu transakciju, kako ne biste bili oštećeni. Broj bankovnog računa ili matični broj nikako ne bi trebalo olako davati. Plaćanje vrši platnim karticama i kada se saopštavaju podaci, svjesni smo da to svi ponekad uradimo, to treba da nam bude zaista provjereno, da to budu pravna lica i platforme koji su registrovani i za koje znamo da postoje. Davanje svima drugima, moramo biti spremni na rizik da sav onaj novac koji se nalazi na računu za koji je vezana platna kartica može da
bude skinut. Prilikom kupovine uređaja koji imaju veću vrijednost, savjet je da se ostvari neposredan kontakt telefonom, kao i da se uvjere da je riječ o ispravnom broju žiro računa na koji se uplaćuju sredstva. U situacijama kada čim shvati da je izvršio uplatu na pogrešan žiro račun, je veoma bitno da se odmah obrati policiji. To su situacije ako nije prošlo više vremena od momenta uplate, da se taj novac može blokirati, odnosno blokirati uplata na račun koji nije, čiji nije korisnik pravno lice koje je prodalo taj predmet, i taj novac je moguće vratiti kupcu, odnosno licu koji je pošiljaocu novca. Problem je što je online prevare teško razotkriti i naći počinioce. Nekada ni policija ne može pomoći. Traže tada udruženjima za zaštitu potrošača načine kako da pomognu prevarenim kupcima. Pokušavamo da ostvarimo kontakt sa trgovcem, da mu objasnimo da je mnogo jednostavnije i lakše da izađe u susret potrošaču, da se ne koristi sud, da se ne koristi policija, i praktično takvim osobama dokazujemo koliko nisu u pravu. Međutim, nisam zadovoljna sa uspješnošću, jer ima malo grešaka i kod potrošača. Znate, oni često izgube strpljenje i ne žele dalje, i onda praktično vi ostanete bez osnove. Jer udruženje ne može u njegovo ime da radi ništa ukoliko on odustane. I evo, ja savjetujem sad potrošačima da ne odustaju dok god mi ne kažemo da je kraj. Dobojsko udruženje za zaštitu potrošača je od početka ove godine zaprimilo oko 650 prigovora, koji se u najvećem procentu, više od 50%, odnose na komunalne usluge. U sklopu projekta Zdravo starenje, koje se aktivno realizuje na području Doboja, aktivno je uključeno i mjesto Kožuhe, gdje djeluje grupa za aktivno zdravo starenje. Tako su za potrebe stanovnika treće životne dobi u ovom trebovskom selu organizovani besplatni medicinski pregledi, a koji su imali za cilj provjeru zdravstvenog stanja i prevenciju bolesti. Mjerenje šećera u krvi i pritiska je nešto što je veoma bitno kada starost zakuca na vrata, a to dobro znaju mještani dobojskog sela Kožuhe. Mnoge medicinske preglede radili bi i češće, ali udaljenost grada i starost koja otežava redovne aktivnosti i sprečava u tome. Zato i dolazak volontera Crvenog krsta i mogućnost obavljanja besplatnih pregleda raduje, jer mogu vidjeti u kakvom je stanju njihovo zdravlje. Znači nam puno. Nismo sposobni i do ovdje i na del dalje. Jel inače imate problema sa zdravljem? Imam šećer, imam kičmu, bolesnu, na pet nije stao šećer, na operca se ne može. Pa dobro je. Dobro je. Bila sam nekako osjećana, isto se kontrolisala. Isto kažu dobar i pritisak i šećer, kad meni moja, kad moraš i cilj dol, pa ajde ko cilj ću. Kožuh je kao mjesto krasi zajednica svih, pa tako i u trenucima kada se treba pomoći starijim stanovnicima. Pozdravljaju sve aktivnosti koje realizuju u sklopu projekta Zdravo starenje, jer to olakšava život ljudima u trećoj dobi. I mi smo organizovali radi preventive u okviru projekta Aktivno zdravo starenje i u okviru gradske organizacije Crvenog krsta i Doma zdravlja. Ovo je nešto najbolje što može biti u pogledu preventive. Uvijek je narodna priča bolje spriječiti nego liječiti, a upravo mi sa ovim projektom ovdje pomažemo ljudima i dogovaramo se koga treba odvesti u Doboj, koga treba dovesti, ko nema zdravstvene knjižice, sve to mi regulišemo, imamo načina da im pomognemo svakoj kući poškama. Da su pregledi ključni za stariju populaciju, gdje se na taj način pruža i briga, navode iz Crvenog krsta, koji se zajedno sa volonterima trude da svakom korisniku izađe u susret. Navode i da je ovakva aktivnost nešto što pokazuje da stariji ljudi nisu sami, dok se pojedincima daje mogućnost da budu aktivni i kao volonteri. Za mještane se organizuje besplatno mjerenje šećera, pritiska. Zatim imamo tu i nekoliko ljekara. Jutro smo imali preglede, mamografske preglede, znači za mještane Kožuha, također tu je i internista, dermatolog, naravno to je sve realizovano i uz podršku Doma zdravlja.
Nadamo se evo, da će se ovakve aktivnosti nastaviti u narednom periodu. Grupa aktivnog zdravog starenja u Kožuhama već radi nekoliko godina, aktivno provode i neke druge svoje redovne planove i programe tokom cijele godine. Mi želimo da starije osobe koje još uvijek imaju svoje kapacitete, sposobnosti, profesije, da i dalje doprinosimo i razvoju njihovih zajednica, da oni sa svojim susjedima mogu da razmišljaju o tome šta bi to trebalo da se unaprijedi u njihovim zajednicama, pa ćete evo vidjeti u Kožuhama ovdje šta je grupa napravila, opremili su dio i doma kojeg oni koriste i omogućit će mnogim stanovnicima ove zajednice da vide da zapravo vrijeme nije stalo, možemo i dalje da se družimo. Projekat Zdravo starenje u sklopu kojeg je pomoć i njega u kući prije 6 godina pokrenut je u saradnji sa Crvenim krstom Švajcarske. Od početka ove godine finansira se isključivo sredstvima grada Doboja. U sklopu projekta 6 njegovatelja obilazi 67 korisnika u 20 mjesnih zajednica. Pripremanje zimnice, ogreva, rad u polju, prela i druženja, koje su nekada bila u modi u jednom trebalskom selu na domak Doboja, zamijenit će fitness centar. Kožuhe su selo na Trebavi koje će imati prvi fitness centar. Ideja o fitness centru u selu potekla je ni manje ni više nego od dugogodišnjeg predsjednika mjesne zajednice Kožuhe Boje Jovanovića, koji uveliko gazi 8. deceniju života. 7 sprava za vježbanje te fitness opremu moći će da koriste mještani Kožuha i to besplatno. Fitness centar mi je posebno najdraži za ljude koji će u projektu, kroz projekat aktivno zdravo starenje ove starije osobe da vrše trening, vježbe i ovako kogod bude htio napravit ćemo radno vrijeme, bit će sve besplatno i pozivam sve oni koji žele, imat će samo kontakta i sa Čedom, Goranom, Savića, Dejom, dogovor oko ovoga svega. A što mi je najdraže i najmilije mi se nalazi osnovna škola, što će biti posebno za ovu mladu generaciju koja će imati ključ i da održavaju fizkulturu i da vježbaju. Moje uvijek mišljenje je da treba mlade ljude vaspitati, da se odvoje od droge, prostitucije i svega onoga što ne valja, da bude nešto korisno u njihovo zdravlje i da pokušamo sa ovo što mi radimo u mjesnoj zajednici da se ljudi izvana vraćaju i ova naša mladost mi postoji. Dok starije stanovništvo muku muči sa povišenim pritiskom i šećerom u krvi, ni ne znaju da će imati fitness centar u selu. Šta mislite o ovom fitness centru što se otvara u vašem selu? Ja. Jeste čuli za to? Za to nije. Fitness centar? Niste čuli? Nismo. Omladina ipak upućenija u projekte mjesne zajednice. Opremu koja je smještena u prostorije fudbalskog kluba Hajduk rado će koristiti. Biće im to prilika da se češće okupe i druže, ali i da održavaju kondiciju. Svjedoci smo kakvom vremenu živimo, sve više tehnologija preuzela mi mlađi i mlađi od mene naravno. Sve više smo u kućama, fizička aktivnost na nuli nikakva, tako da evo, zahvaljujući našem Voji Jovanoviću, gradu Doboju, UNDP-u, dobili smo jednu manju fitness salu, kako da je nazovemo, već hoće sigurno da nam pomogne prvenstveno zdravstveno, pa onda i ostalo. Jel inače vježbaš? Pa nisam vježbao do sad, ali sigurno sad imam priliku, naravno nisam imao nigdje ni blizu nešto tako da vježbam, evo sad imam priliku pa potrudit ću se da. Neku možda drugu fizičku aktivnost upražnjavaš nešto, rad na njivi ili nešto? Pa ne znam, nisam ništa posebno, znači radim posao kuće što se kaže, tako da nemam neku posebnu fizičku aktivnost, to će sigurno dobro doći. Ova dobojska mjesna zajednica je jedina koja je ispunila uslove UNDP-a za nagradni fond. Opremanje prostorija i nabavku sprava za vježbanje u iznosu od oko 12.000 maraka finansirali su UNDP i grad Doboj. Zaista jedno interesantan događaj što je neuobičajeno za naše mjesne zajednice i ovdje vidimo da ima dosta zaista praktičnih sprava za vježbanje što će vjerovatno omladini ovdje dati, da tako kažem, šansu da se ne bavi nečim drugim nego da dođe ovdje i da vježba. Evo i sami ste isprobali sprave. Pa upravo. Pa ja imam kući nešto sličnih sprava, čisto radi ličnog zdravlja i mislim da je zdravlje, odnosno ne mislim, nego 100% zdravlje na prvom mjestu. Ovo je samo jedan od projekata koji je implementiran u Kožuhama, zahvaljujući čovjeku kojem ni godine ne mogu ništa da ostvari zacrtane ciljeve. U
Podnovlju kod Doboja održan je memorijalni turnir i parasto za 12 igrača fudbalskog kluba Polet, koji su život dali u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Na turniru je igrala i predpionirska selekcija fudbalskog kluba Sloga iz Doboja. Polet iz Podnovlja i Dobojska Sloga Meridijan uspostavili su sportsku saradnju koju nastavlja odigravanjem prijateljskih utakmica najmlađih polaznika škole fudbala ta dva kluba. Zato su upravo Slogine dječake i njihove trenere pozvali na memorijalni turnir 12 heroja. U Poletu su ponosni na svojih 35 djece koji rade i treniraju jer oni predstavljaju budućnost kluba za naredne godine. Zahvalni su i gradskoj upravi koja zdušno podržava rad kluba koji se takmiči u područnoj fudbalskoj ligi Doboj Brod. Imat ćemo, ako bude, lijepu ekipu kroz par godina. To su sve naši momčići koji znaju sa loptom, koji vole fudbal, koji se odazivaju treningu i obavezama tu u prostorijama fudbalskog kluba Polet Podnovlje. Sad su imali ove akcije za turnir naših 12 heroja. Tu su momci bili s nama i za teren, da obilježavaju, da nam pomognu, nama ovim starijim, na čelu sa Dejanom Narćem, Darijom Narćem. Bez njih ovo ništa ne bi moglo da bude. Ovo nije bilo prvi put da dječaci Poleta i Sloge Meridijan igraju međusobno. Mnogo je djece ovog uzrasta koja treniraju u Dobojskom premijer ligašu, pa su jedan dio tih dječaka, njihovi treneri Dražen Filipović i Igor Mitrović, poveli u Podnovlje. Mi smo odmah prihvatili poziv fudbalskog kluba Polet Podnovlje. Već smo par puta dolazili da odigramo par prijateljskih utakmica protiv omladinskih selekcija fudbalskog kluba Polet Podnovlje. Jer su u formu omladinske selekcije, kako se zove, i trude se da masove, kako se zove, taj dječji fudbal u ovoj maloj sredini. Nažalost, jako nevrijeme koje je zahvatilo Podnovlje spriječilo je dječake da utakmicu završe do kraja, a također je pravilo i probleme prilikom parasto sa poginulim igračima Poleta koji je obavio protojere i stavrofor Milorad Bajbić. Po završetku parastosa vijence i cvijeće su, osim porodica, položile i brojne delegacije, između ostalih grada Doboja, gradske i mjesne boračke organizacije, te fudbalskih klubova Sloga Meridijan iz Doboja i Poleta iz Podnovlja. Toliko za ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Novo druženje zakazujemo na istom mjestu i u isto vrijeme za 7 dana. Doviđenja!